Projekat promocija nacionalnih manjina u gradu Tuzli prvi je takve vrste koga zajednički realizuju predstavnici gradskih udruženja nacionalnih manjina i grad Tuzla. Na izradi projekta aktivno su radili predstavnici udruženja Roma, Slovenaca, Italijana i Albanaca. Zijad Lugavić, pomoćnik gradonačelnika Tuzle za službu za ekonomski razvoj i društvene djelatnosti, ističe da je želja da se Tuzlankama i Tuzlacima predstave običaji, kultura i jezik zemalja iz kojih predstavnici nacionalnih manjina dolaze. Prva faza se ogleda u promociji nacionalnih manjina kroz predavanja koja će se realizovati u 5 osnovnih škola na području grada Tuzla i kroz predavanja od 30 časova u ovim školama. Druga aktivnost koja je planirana da se realizuje u okviru ovog projekta predstavlja aktivnost koja je definisana na obilježavanju dana nacionalnih manjina koja će se realizovati u januaru mjesecu prilikom koje će nacionalne manjine prezentovati svoje tradiciju, običaje i kulturu kroz ples i igru. I treća završna aktivnost je predviđena kao manifestacija, odnosno završni čin na kojoj će se prezentovati nacionalne kuhinje naših sugrađana nacionalnih manjina. Pokretač aktivnosti na projektu bila je Komisija za zaštitu prava nacionalnih manjina Gradskog vijeća Tuzle, na čijem čelu je Nedžad Jusić, nezavisni vijećnik iz reda nacionalnih manjina u vijeću. On je naglasio da je posebno važno da nacionalne manjine imaju zajednički nastup. Tačno je to da nacionalne manjine imaju relativno dobar status u gradu Tuzla, ali mi i dalje želimo zajednički rad kako bi taj status poboljšali. To je nekakav način kako mi želimo u nekom narednom periodu raditi. I samo želim napomenuti da je ovaj projekat u visini od 10.000 eura. Znači 10.000 eura je vrijednost ovog projekta, s tim što grad Tuzla također negdje oko 1.000 eura također sufinansira, i to je nećemo na neki način sredstva koja će imati za realizaciju ovog projekta. Violeta Joveva, predsjednica Udruženja građana Zajedno iz Tuzle, kaže da u ovom gradu živi 9 godina i da se nikada nije osjećala diskriminisanom po osnovu porijekla. Makedonska manjina je jako mala u gradu i ovo nam je šansa da što više se predstavimo u gradu i učenicama po školama, da i malo više pričamo o našoj lijepoj državi. Podsjećamo, Tuzla je jedan od 5 gradova, odnosno opština u Bosni i Hercegovini, u kojima se kroz individualne projekte provodi krovni projekat Vijeća Europe pod nazivom Jačanje zaštite nacionalnih manjina u Bosni i Hercegovini.